Kajakaški klub Morača upao je u velike probleme. Nakon 30 godina uspješnog rada, sada ne mogu da ispune neke formalne pretpostavke da klub nastavi da radi. Problem je u tome što je taj zakon za Crnu Goru neprimjenjiv. Zašto? Srbija ima Kajakaški savez već 50 godina i ima 48 klubova. To njima nije problem. A mi? A mi nemamo Kajakaški savez. I sad, šta je problem? Da bi trener koji ima fakultet za sport i koji odlično vesla dobio licencu, mora da tu licencu dobije od Kajakaškog saveza koji ne postoji. Ukoliko ne postoji nadležan sportski savez, licencu treba da izda Crnogorski olimpijski komitet. Rješenje je nađeno da organizuju sa Svjetskim kajakaškim savezom online časove koji bi uz praktičnu nastavu tu na Rijeci doveli do licence. Međutim, glavni grad, kaže Forundžić, više im ne da ovaj prostor u kojem godinama drže kajake, tako da borba za licencu još nije ni počela. Tražimo da im predamo ključeve, da smo mi brisani iz evidencije, što je tačno, i da oni će to preko uprave za sport da preuzmu, zato što im to prostori trebaju za neke druge stvari. Tri puta se obraćao gradonačelniku sa molbom za pomoć. Zaboljelo ga je to što mu je rečeno da navodno ne sarađuju sa opštinom, a oni uzvraćaju da su decenijama učestvovali u svakoj akciji na Rijeci, ili kao organizator, ili kao učesnik. Naš glavni zahtjev da nam ove prostorije ne diraju, da radimo kao što smo i ovi zadnji 30 godina radili i da ove mlade generacije, znači, dobiju jedno mjesto gdje će moći da uživaju. Da, ja, posle 30 godina, iškolujem dva trenera za mirne vode, dva trenera za brze vode i da se dostojno od ovoga oprostim. Na kraju, mi smo nekad bili, Morača je bila u sportskom centru, nekad tamo daju prostori gdje možemo držimo kajake. Nadležni su još prošlog ljeta najavili uređivanje riječnih plaža. Što se tiče plaža Labud, znači dobili smo rješenje koje podrazumijeva postavljanje više objekata, odnosno plažnog bara, otvorenog bara, koji se nalazi na postojećoj betonskoj podlozi, zatim toaleta i magacina koji se nalaze na terasi iznad. Forundžić propagira zdrave stilove života, afirmiše sport i aktivan boravak u prirodi. Ja nisam za to da mladi budu, da sportisti da budu zajedno pored kafane, to jednostavno zajedno ne ide.